Odlukom gradskog vijeća biće izdvojena sredstva za dva vjerska objekta u Novom Pazaru, u naselju Vržagrunci i Jusuf Potoku. Pred vijećnicima su se našli izvještaji o radu četiri javna preduzeća. Pokrenuta je inicijativa da se iznošenje smeća proširi i na prigradska naselja i da se poveća broj kontejnera u centru. Usvojen je pravilnik o dodjeli sredstava nevladinim organizacijama koji je u skladu sa novom uredbom Vlade Republike Srbije. Gradsko veće usvojilo izveštaje o radu preduzeća Gradska čistoća, Zavoda za urbanizam, Toplane, a javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta. Vesnici su sa direktorima razgovarali o problemima u funkcionisanju tih preduzeća. Posebno vezano za probleme koje Gradska toplana ima, odnosno meštani koji žive u okolini neposredno Gradske toplane, koji su prethodnih dana bili suočeni sa jednom, slobodno možemo reći, ekološkom katastrofom, gde je iz dimnjaka toplane izašla veća količina gari. Dogovoreno je da negdje u narednom periodu, u toku ovog letnjeg perioda kada toplana bude radila, iznađemo način i sredstva da se ugrade neki filteri koji bi sprečili da se to dešava u budućnosti. Sa rukovodstvom Gradske čistoće smo razgovarali o tome da i oni su izrazili njihovu želju da prošire obuhvat odnošenja smeća sa gradskog i na prigradsko područje. Do sada je to samo i malo područje Trnave, sad će pokušati da prošire taj obuhvat i na onaj potez ka Lukarima i na potez ka Izbicama i još na neke druge delove oko Novog Pazara. Takođe je bilo reči o tome da se proširi i poveća broj posuda za odnošenje smeća u samom centru grada i što je predviđeno zapravo još jednom tačkom dnevnog reda, to su bila sredstva od onih čuvenih ekotaksi. Vi znate da smo mi prošle godine uveli ekotaksu, novac od tih ekotaksi se koristi namenski za neke stvari koje se tiču zaštite životne sredine. Između ostalog, 2 miliona 300.000 dinara će biti utrošeno za nabavku novih kanti za smeće i za zelenjavanje gradskih površina. Takođe smo usvojili pravilnik na osnovu kojeg će se dodeljivati sredstva nevladinim organizacijama u toku 2018. godine, koji je u skladu sa novom uredbom koja je donela Vlada Republike Srbije. Gradsko veće odobrilo je sredstva za dva verska objekta u naseljima Jusuf Potok i Vržegrnci. Na zahtev džamata Jusuf Potok i na zahtev džamata Vržegrnci gradsko veće je danas odobrilo sredstva za radove na dva verska objekta na dve džamije u tim naseljima. Radi se o podizanju kubeta na džamiji u Vržegrncima i na parternom uređenju kod džamije u Jusuf Potoku. Na dnevnom redu bilo je 35 tačaka o kojima su raspravljali većnici na 12. ovogodišnjem zasedanju.